الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu ya Rabbi ya Allah. Nasta'inuhu nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. اسمه دوشه دو بوغلاب باب قولي اللهم اغفر لي إن شئت بوغلاب لا ريتشي الله دراجي أبرستمي أكو جليش كاجي أوفدي أوتر. Navodi se u sahihu od Ebu Hurere da je poslanik s.a.v. rekao fi sahiha Ebu Hurere radijallahu anhu ane nebije s.a.v. kal la yakulanna ahadukum Allahum ikfir li inšit Allahum irham li inšit li ja'zi min mes'alata fa inna Allahe la mukriha lah. Navodi se u sahihu da je Ebu Hurere prenio riječ poslanika s.a.v. neka niko od vas ne kaže Allahu dragi oprosti mi ako želiš i smiluj mi se ako želiš, nego neka bude odlučan kad nešto traži, jer Allaha ne može niko prisiliti. Ovaj hadis, dakle, prenosi Ebu Hureyre od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. O Ebu Hureyri smo govorili puno, znači o njegovoj historiji. I Ebu Hureyre je jedan od ashaba kome je danas učinjen veliki zulum, velika nepravda, naročito od strane šija, koji tako atakuju na, znači, veliki broj hadisa poslanika sa svem koje oni svakako ne priznaju. Pa izmišljaju, a i neki koji se pripisuju Ehlu Sunnetu, isto tako Ebu Hurere im je, znači, velika jedna meta. Ebu Hurere zove se Abdurrahman ibn Sahr, iako oko imena njegovog oca postoji oko 40 mišljenja. Znači, jako puno mišljenja. Ali poznat, znači, po imenu, po svome nadimku. Ponekad nadimak čovjeku, jel tako? Imate ljude, znači, on je poznat u čarši kao takav i takav. Tako. Zna ga svako kao, ne znam, buca. A nikomu imena ne zna. I možda će se ponekad ljudi razići po pitanju imena, ne znaju kako, ali znači, znaju nekakav nadimak, po kome je poznat. Ebu Hurere je poznat po tom nadimku, zato što mu je taj nadimak dao, jel, poslanik, salasaleme, pa mu je bio najdraži, kao što je bio Ali, najdraži nadimak koji Ebu Turab. Jest, Ebu Turab. Jer je otac zemlje, je ležao na zemlji, bila prašana, došla na njega, pa je rekao, kada je bila između njega i Fatime, radijallahu ta'ala anha, kada je bilo malo nesuglasica. Ebu Hurere je primio islam 7. hidžreske godine, kada je bila bitka na Hajberu. Znači, negdje oko bitke na Hajberu, tada je primio islam. I to je kod mnogih problematično. Kako je Ebu Hurere za tako kratak period prenio tako puno hadisa, a drugi ashabi, prvaci od muhađira, koji su primili islam davno u Mekki, čiji je islam stariji od Ebu Hurerinog 20 godina, nisu šta prenijeli toliko hadisa. Da tako, islam Ebu Bekra je stariji od Ebu Hurere nekih 20 godina. Ili Osmana i slično tome. Pa su s te strane, znači, prigovorili. Ovo je, braćo, dokaz da uzvišeni Allah je taj daje bereket kome želi. Dao ga je Ebu Hurere. Ebu Hurere za 3 godine naučio hadisa, što nisu sva desiterica koji su obrani džennetom, nisu toliko hadisa prinjeli. Znači, koji su bili prvaci, znači, islama i muslimana, nisu, znači, prinjeli toliko hadisa. Pa je bereket, znači, nije u vremenu, nego bereket je kada uzvišeni Allah čovjeku učini to vrijeme, jel tako, beričetli, i može, znači, u njemu, znači, naučiti. Jer, kaže Ebu Hurere, kaže, a muhađiri su se zabavili po pijacama, da tako, trgovci. Ensari je bili bogati po svojim poljoprivrednim dobrima, palme i ostalo, a kaže, ja sam stalno bio uz poslanika sa osam praznog stomaka. Oni su tamo radili, brinuli o svome imetku i tako dalje, a pa pogledajte, znači, kolika je razlika između, znači, ashaba kada ih spominjemo. Kolika je razlika između Abdurrahman i Brauf. Spominjemo kad spominjemo desetercu obradovanih sa džennetom, ili tako, hadisa, manje prenosi, znači, znatno manje od Ebu Hurere, i ne, znači, spomen Ebu Hurere je puno veći od toga. Pa je dokaz, braćo, da čovjek iza sebe što ostavi,
da bude spominjan, to je ilm, to je znanje koje ostaviš, ili dijete iza sebe koje ostaviš, ili tajnu sedaku i slično tome. A da čovjek ostavi vile i kule i gradove, neće ti nokti pocrniti, već će se oni tvoji nasljednici oko toga posvađati i ovaj kazat će crna mu zemlja teška bila, mogao je to ovako uraditi. Nije trebao ovako, ostavio si mu sve, ali mu nisi tamo nekakav, nekakvu sitnicu mu nisi podesio kako njemu odgovara i dobit će protiv tebe. Tako da čovjek treba, braćo, gledati šta će sebi ostaviti. Lijepo je to nasljedniku. A to je poslanik, sam jednog dana kada je pitao, kaže, kome je njegov imetak draži od imetka nasljednika? Kaže, Allaho poslaniče, kaže, pa svakome je njegov imetak draži od imetka njegovih nasljednika. Kaže, vaš imetak je ono što podijelite na Allahovom putu. A imetak nasljednika je ono što ostavite njima. Ono je što? Što ostavite njima? To nije tvoje. Pa je Ebu Hurere bio stalno uz poslanika, sam sam je slušao hadise i znači prenio je, znači, jeli, ovoliki broj hadisa radijallahu ta'ala anhu. Vi znate da je poslanik sa osvijem dovio njemu i njegove majici da ga voli svaki vjernik i vjernica. I kaže, nema nijednog vjernika ni vjernice, a da me ne vole. I onaj ko mrzi Ebu Hurere, ko piše protiv Ebu Hurere, tamo vam lijepo. Isti ko govori protiv, ko govori protiv žena poslanika sa osvijem, isti je. To nisu njegove majke. To nisu njegove majke. Hoće još na dunjaluku da potvrdi da se odriče koga? Ebu Hurere. I da za Ebu Hurere da kaže, Allaho poslaniče, tvoja doba meni ne treba. Ni to što si dovio, niti se ja nalazim u toj dovi, niti sebe vidim u njoj. Pa je znači potvrdio, jel tako? Znate kada je Ebu Hurere bio, spomenuo sam pričao, tako da je bio na raskršću kada je sjedio. Sjećate se priče? Na raskršću sjedio, nema ništa jesti, nego je sjeo gdje će ljudi prolaziti najviše. Pa prođe neko pa ga upita, kaže, šta misliš o ajetu tom i tom? A kod njih bio običaj, kada ga neko upita o ajetu, kaže za ruku, hajde, kaže kod mene, pa ćemo sjesti uz par datula, malo mlijeka, nešto pojesti, pa ćemo razmotriti ajet, da vidimo. Prošao je Ebu Bekr, Ebu Bekr, šta misliš o ajetu? Ebu Bekr kaže, odgovori, ulazi u kuću, zatvara vrata, odgovara i zatvara vrata. Dolazi Omar, ništa, odgovara i prolazi. Pa je došao poslanik sa osam. Kaže, pa je vidio šta je na mome licu, vidio je u kakvom sam ja stanju. Kaže, hajde, dolazi sa mnom. Pa me kaže, odveo. Pa me doveo u kuću, ženama kaže, šta imate? Kaže, imamo čašu mlijeka. Posuda, u stvari nije čaša, nego jedna posuda manja sa mlijekom. To je, kaže, sve što imamo. Kaže, Ebu Hurere, idi pozovi ashabu Sufe, goste Islama, njih 70 koji spavali u džamiji. Svi ih pozovi. Pa ih pozvao u kuću. Pa nakon toga, kad je pozvao, kaže, Ebu Hurere, idi sad, kaže, daj, da bude problem još veći, moraš sad ići napajati jednog po jednog i gledati kako on pije i kako guta, a ti bi volio taj gutaj, nego znači dunjalu, i očima što možeš pregledati. I jednog po jednog do drugog, njih 70. Svi pili. Na kraju kad je došao, kaže, Ebu Hurere, kaže, nismo ostali, nego ti i ja. Kaže, jeste Allah poslaniče. Kaže, pi. Kaže, pa sam bio. Pi. Kaže, pi. Pa sam bio. Kaže, walladhi ba'athaka bil haq, la ajidu laha maslaka. Tako mi onoga, kaže, koji te poslao sa istinom, nema više kuda. Puno je. Kaže, pa je uzeo i popio ostatak. Sallallahu ala rasulim. Ali smeta li to Ebu Hurere što je pio mlijeko? I što je padao gladan u zemlju, ljudi misle da je ograjisao, ništa mu ne smeta. I dan danas da nema ništa dobri djela, skoro i prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu, poslanik, i prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu. Samo da je to bilo radijallahu anhu kroz generacije, šta je puta imam Ahmed rekao, imam Šafija, imam Ebu Hanife, šta su puta doneli ovaj taradao anhu, šta su puta kazali radijallahu anhu, to bi mu bilo dovoljno da uđe u džennet. A ne kaže ovo, znači, jeli, njegova pobožnost i bogobojaznost, to spominju islamski učenjaci, znači da je bio bogobojazan i pobožan, čak ga je ispitivao, je njegov hifs je ispitivao Marwan ibn al-Hakem. Pozvao ga je jedne godine i kaže priča. Pa je sjedio i pričao. A Kjatib Čata piše. Ovaj priča, ovaj piše, sve piše. Idi, kaže, slobodan se. Naredne godine ga pozove u isto vrijeme, kaže, dođi. Kaže, reci što si rekao prošle godine. Kaže, Kjatib, ovaj što je pisao, Čata, nije harfa dodao, niti je oduzeo. Niti je promijenio mjesta po redu, kako je rekao, tako je složio. Znači, kao i ti kad naučiš, je tako, ne znam, možda nije poređenje u redu, kuransku sur, znači ne griješiš od početka do kraja. I nakon 8 dana te kaže, ajde ponovi, i ti opet ponoviš, nema mijenjanja, je tako? Tako su on prenosili hadise poslanika sa osam. Radi Allahu ta'ala anhum. U ome hadisu, kaže poslanik sa osam, neka niko od vas ne kaže, jeli Allahu dragi, oprosti mi ako želiš, i smiluj mi se ako želiš, neka bude, kaže, odlučan kada nešto traži od gospodara Azeođa. Dakle, ovo je naslovio autor ovo poglavlje, želeći time aludirati da je ovo zabranjeno. Da je ovako zabranjeno, šta? Dobiti.
Znači, zabranjeno dobiti, uči nas poslanik se obraćao edebu prilikom dove. Uči nas edebu kako da se obraćamo prema stvoritelju, te barake, o te ali. Zato što gospodar, a za ođel, nije kao rob. Znači, tu je razlika, jer čovjek ponekad daje, znači, nekome zato što ga se boji. Tako. Zato što očekuje nekakvu korist. Njega ne može ga smisliti očima, ali očekuješ nekakvu korist od njega. Je li tako? Ili bojiš se da ti kakvo zlo ne nanese i slično tome, pa daješ, a ti mrziš, ti prezireš to što daješ. Pa si na neki način šta? Prisiljen. A ovdje kaže, na kraju kaže, fa inna Allaha la mukriha lahu, kaže, Allaha ne može ništa prisiliti. Nemoj misliti ako ti doviš da ti, nego čovjek treba biti odlučan i tražiti, a Allaha niko ne može prisiliti da da ono što ne želi dati te barake o te ala. Jer, znači, on daje iz svoga potpunog, apsolutnog, znači, bogatstva, i svoje milosti, i svoje darežljivosti, te barake o te ala, i svi su ljudi potrebni njega, a on nije potreban nikoga i nije ovisan ni o kome, a mi ne možemo bez njega zaođeli koliko ili treptaj oka. Došao od isku koji se navodio dva sahiha da je poslanik sa osanem rekao jedu Allahi mel'a la jagiduha nefakatun seha u lejni u nehar. Allahova ruka je puna. Sipa i dan i noć. Kaže dalje poslanik sa u hadisu sa osanem, zar ne vidite, kaže, koliko je Allah dao od kako je stvorio nebesa i zemlju. Stalno daje. Uvijek nekome treba. Vi kad spavate, oni su tamo negdje budni, već su rukavi zavrnuti do lakata, rade, jel tako? Onaj sjedi, nema, dovi, traži, ribe u moru trebaju, životinje trebaju svoju opskrbu, znači, jel tako? Uvijek, i koliko je dao ljudima od kako je stvorio nebesa i zemlju? Kaže se, to nije umanjilo od njegove moći, ama ništa. Nije umanjilo od njegove moći, ništa što poslije. Ovdje sad Isu kaže, a jeminullahi mel'a, Allahova desnica je puna. Allahova desnica je puna. Ova predaja isto tako vjerodostojna. Kaže se tamo Allahova ruka. Pa je Allahova ruka šta? Milost. Milost. Ruka. Allahova ruka je ruka. Nije milost. Milost je nešto drugo. Allahova ruka je ruka. To je njegovo svojstvo. Mi ne znamo kakvo će tog svojstva. Imamo kod Ešajre i oni koji slijede njihov put kažu to je Allahova milost. Dobro. Zašto rekao, kaže, Allahova ruka, misli se šta? Ne mi, dobro, kad kaže poslanik ovdje stavlja u hadisu, Allahova desnica, šta ćeš sad? Je to desna milost? Mi dvije milosti? Pa je Allahova desnica, znači da misli se na Allahovu ruku, samo što mi ne znamo njenu kakvoću. I to je, znači, akajd prvih generacija, i nećete naći u prvim generacijama jednog alima iz prvih odavnih generacija, da je protiv sirio ruku, da bude milost. Da je protiv sirio lice, da bude zadovoljstvo. Da je protiv sirio, ne znam, bilo koje svojstvo, znači, metaforički, toga nema. To je kasnije nastupilo. I zato ta mišljenja, znači, nisu jaka i sav je hajr u tome da čovjek slijedi prve generacije. A sav je šr da u tome da slijedi ono što su uvele potomne generacije, što nije bilo poznato prvim generacijama. I nemoguće da prođu prva tri stoljeća odabrana da ljudi ne znaju da je ruka milost i nakon toga onda da se to počne tako tefsiriti, to znači ne može proći ni pod razum. Pa je to neispravno. Dakle, ovdje kaže poslanik sa osanem, Allahova ruka je puna sipa i dan i noć. Pa uzvišen je Allah, braćo, daje iz svoje mudrosti. A isto tako uskraćuje iz svoje mudrosti. Ponekad dobiješ i u tome je mudrost. A ponekad ne dobiješ i u tome je mudrost. A mi ne znamo Allahovu, znači, mudrost i u čemu je mudrost. I kad bi se svi ljudi spojili na zemlji da razmatraju zašto muslimani tamo negdje pate. I zašto musliman vjernik bude stavljen na najveća iskušenja. A zašto čovjek koji je nemusliman živi najljepšim životom. I da po Allahovu mudrost samo zna. I čovjek, znači, ne treba ulaziti u mudrost stvoritelja te barake o te. A kada traži, znači, čovjek od gospodara zaođel treba biti odlučan. Jer on ne daje, znači neće biti, to što uzvišeni Allah da, neće biti teško. Ti ponekad daš sedaku zato što su ljudi drugi dali, jel tako? Pa su vidjeli, tako, vidio se, kad drugi daješ zato što su i drugi dali, pa ti neprijatno da ne daš, jel tako? وَإِن تُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن تُبْدُوا صَدَقَاتِ فَنِعِمَّا هِيَ. A kaže, ako prikrijete sedaku, to je dobro. To je odlična, lijepa sedaka.
O in tubduha o tuhel fukara'e fe huwa hajrun lekum. A ako je pokažete javno i date siromasima, to je bolje vama. Pazite, ajet. Ako sakrijete sedaku, lijepa sedaka, odlično. A ako je date javno, za koga je bolje? Za vas ili za siromaha? Šta kaže ajet? Fe huwa hajrun lekum. Vama je bolje. Što je bolje vama? Pa ti kada je sakriješ, onda ti je nijet čišći. A zašto nije bolje za siromaha? Zato što će biti da ti daješ, će da daješ. Bravo. Ti kad daješ javno i drugi će dati. Vidiš, kaže, kad može on, što ne bi ja dao radi Allaha, i on će dati, onda je to bolje za siromaha. Ali za vas koji dajete bolje, šta daje? Sakrit. Pa je ajet razdvojio, znači jasno, za koga je to bolje. Je u redu? Jeste razumijeli? Čovjek ponekad, braćo, daje i ponekad uskraćuje. A kod čovjeka je, šta je osnova? Da je škrtac ili da daje? To je škrtac, to je osnova. Wa innahu li hubbil khayri lashadid, a on voli khayr, voli imetak. I osnova je kod čovjeka da ono što voli da to ne daje, je li tako? A uzvišeni Allah kaže len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. A nećete dostići dobročinstvo dok ne budete davali za onoga iz onoga što volite. Pa je tu znači borba između čovjeka i njegove duše, je li tako? I njegove osnove, a to je ta škrtost da voli imetak i da daje, je li tako? A da ne izdvaja ono što ne bi sam uzeo osim šta? Zatvoreni oči, je li tako? Osim zatvoreni, kad neko zatvorio oči, onda bi ti to, je li, jedno bi to tako primio. Dok uzvišeni Allah za ono što daje, on daje, braće, stalno. I daje neprekidno, i daje bez mjere. Od momenta kada si i kada sam bio kap prezrena, pa kada si bio u utrobi majke, pa kada si bio kao embrion, uzvišeni Allah te čuvao. Smjestio te na čvrsto mjesto. Da ostaneš tu gdje jesi, da se razviješ, nakon toga da se rodiš, pa ti dao roditelje koji se brinu o tebi, pa te odgajaju, pa nakon toga rasteš, pa nakon toga ti znači razum tvoj da i kroz život, dok ne izrasteš u osobu stasalog insana, razumnog, i dan i noć stalo si u Allahovim blagodatima. Gdje god krenuo, izišao, legao, ustao, uvijek su Allahovim blagodatima. I dan i noć. I opet ljudi, ne zahvali stvoritelju Tebareke ve Teala na svemu onome što imaju. A ako se još te blagodati, ako budu krunisane imanom, da čovjek vjeruje, e onda je Allahova blagodat prema insanu potpuno. U potpunosti. Da čovjek pored svih tih blagodati bude i onaj koji će zahvaliti stvoritelja za učinu biti vjernik. Znači, to je najveća blagodat koja može biti, jeli, od našeg gospodara Tebarake Oteana. A onda nakon toga, to su dunjalučke. A onda ahiretske bivaju posebne. Kad umreš i kad odeš u džennet, e onda bivaju, onda biva nagrada. Onda biva nagrada, znači u pravom smislu, jeli, u pravom smislu te riječi. Sve blagodati koje čovjek ovdje, braćo, ima na dunjaluku, koje vam dođu, taman bile od ljudi, od oca, od majke, od brata, od ne znam, od poznanika, od uglednika, od vladara, od bilo koga, one se opet na kraju vraćaju stvoritelja za uđel. Jer ne bi ta blagodat mogla tebi doći, te uzvišenje Allah nije propisao. Ne bi ti mogla doći. Pa je ta osoba samo podčinjena i bila sredstvo da tebi dođu Allahove blagodati. U protivnom, čovjek je uvijek dužan svakako da zahvali ljudima. To bez sumnje ikakve. Jer ako ti je neko uradio nekakvo dobro da mu zahvališ, to je sastavni dio čovjekovog vjerovanja. Ali na kraju opet ta blagodat se vraća stvoritelju Tebareke ve Teala. Kaže uzvišeni Allah: "Vama bikum min ni'metin fe min Allah. Thumma idha mesakum udurru fe ilaihi taj'arun." A nema ni jedne blagodati, a da nije od Allaha za ođel. A čim vas kakva nevolja zadesi, opet njega glasno dovite i od njega pomoć tražite. Potom je autor spomenuo ovdje rivajet od muslima, kaže: وَلْيُعْذِمْ الرَّقْبَةَ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَتَعْظَمُهُ شَيْءٌ أَعْطَهُ. Kaže, i neka čovjek ispolji svoju želju. Ovo je dodatni rivajet kome? Pome, kada se kaže, nemoj kazati tako, neka bude odlučan. Ovdje se kaže, neka ispolji svoju želju, neka kaže sve što ima u prsima. Nemoj tražiti, tražiš nešto od Allaha i kažeš, neka ja ću tražiti, manje ne bil dobio. A tako da, to je dunjalučko mjerilo. Haj, tražit ću čovjeka manje, da će me, ako tražim više, ne da mi ništa. Tražit ću manje, ne bil dobio, ma traži, živi bio dok te usta ne zabole. Pričaj, kad više ne možeš zaboljele vilice, onda zaustavi.
Jer Allah azzawajal voli da od njega tražiš. Jer što više tražiš od njega, pokazuješ svoju ovisnost. Nisam ja neovisan, gospodaru moj. Pa su ashabi tražili so za hranu od Allaha na sečdi. So za hranu tražili od Allaha azzawajal na sečdi. Pa čovjek ne treba, znači, u tom pogledu biti skroman i glumiti nekakvu lažnu skromnost, nešto. Ne, kad tražiš od Allaha, traži, znači, koliko ti volja, a Allah najvoli da tražiš od njega ahiretsko, a nema nikakve smetnje tražiti i bilo što dunjaločko. Ono što je li dozvoljeno. Pa ponekad uzvišen je Allah čovjeku ne daje ono što traži ovdje, nego će mu dati kasnije bolje, dobro i veće dobro. Je li tako? Ti tražiš sad da ti uzvišen je Allah da nešto. A on ti ne primi tu dovu u tom smislu kako bi ti, nego ti to odgodi, pa ti nakon toga da nešto bolje od toga. Pa ti onda kažeš, hvala Allahu što nije bilo onako kao što sam ja tražio, je li tako? Jer mi ne znamo. Asan takre hušejen, uho hrnu nekom. Asan to hipušejen, uho šarnu nekom. Allahu ja'lamu entom la ta'lamu. Čovjek nešto voli, a to je loše po njega. Ili obratno. Pa Allah zna ono što je dobro za nas, a mi ne znamo. Pa čovjek treba tražiti, znači, od stvoritelja, a za ođel, i ispoljiti svoju želju, jer uzvišeni Allah daje, znači, svoje milosti i ništa mu nije teško, kaže se dalje ovdje, kaže neka ispoli svoju želju, jer kod Allaha ništa nije veliko što daje svojim robovima. Tako se kaže u hadisu. Nije kod Allaha veliko. Mi sad ja to tražim da nije previše, da nisam pretjerao, ma nisam pretjerao živio. Traži i množi i na drugu, na treću, na četvrtu, radi šta hođeš. Traži od gospodara za ođem, to je znači tebi dozvoljeno, jer nema niko preći da od njega tražiš od stvoritelja te barake oteana. A njemu to nije teško, on nam je, braćo, stvorio džennet. Ovo sve na dunjaluku ne vredi koliko on je ni krilo mušice, cijeli dunjaluk sam, odnosno džennet. I on ga je stvorio nama, nije ga stvorio sebi te barak, to njemu ne treba za ođel. Stvorio ga je nama. Te blagodati koje imaju džennet, ovo sve dunjalučko ne vrijedi, znači, jednog trena u džennetu. I on ga je stvorio nama. Pa što onda smataš ako tražiš nešto dunjalučko od gospodara za ođel, da ćeš pretjerati u tome istično? Ne. Čovjek ima, znači, pravo da traži, ali ne smije, znači, biti on zaokupiran, znači, ovim svijetom, a da zaboravi, znači, na svoj ahiret. Innama emruhu idha arade šejin en jekule lehu. Šta? Kun fejeko. A kad odluči nešto, mu kaže, budi ono biva. Nema, znači, gospodaru te barko ništa, znači, teško, pa neka je slavljen gospodar svjetova te barake u teha. Ovo bilo nešto o poglavlju, znači, Allahu dragi, oprosti mi ako hoćeš. Ima još jedno kratko poglavlje, posle njega, isto jedan hadis, pa i brzo ćemo ga završiti, pa ćemo ga, znači, pripojiti uz ovo poglavlje. Govorili smo, ja sam to vama kasnije, ranije napomenuo, da ova sad poglavlja koja dolaze, većina ovih poglavlja je kratka. Pa ćemo spajati po dva, znači, poglavlja, znači, da bi, znači, mogli, jeli, da bi to predavanje moglo biti tih nekih koliko 30 minuta ili 35, koliko, znači, imamo običaj govoriti, znači, na ovim predavanjima. Ovdje kaže babu, la je kulo abdi o emeti, poglavlje ne kaže se moj rob i moja robinja. Kaže autor, u sahihu se navodi od Ebu Hurajre da je poslanik, kad kažemo u sahihu, braćo, to je, znači, kod Buhari i kod Muslima, ili kod obodvojice. Jel u redu? Znači, to je sahih. Znači, zbirka koja je ispravna. Kaže da je Ebu Hurajre rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la yakul ahadukum at'im rabbaka waddi rabbak wa liyakul sayyidi wa mawlaya wa la yakul ahadukum 'abdi wa amati wa liyakul fataya wa fatati wa gulami. Kaže, neka niko od vas ne govori na hrani svoga gospodara, uzmi abdes svome gospodaru, napij svoga gospodara, nego neka kaže moj uglednik ili moj predvodnik ili moj gazda ili moj staratelj, u tom smislu. Znači, da se mane izraza gospodar. I neka niko od vas ne govori moj rob i moja robinja, nego neka kaže moj dječak ili moja djevojčica ili moj momčić, sluga i slično tome. Znači, da ne koristi, znači, izraze rob i robinja. Ovi izrazi koji su došli ome hadisu, da je zabranjen čovjeku da kaže moj rob i moja robinja i da kaže moj gospodar, nahrani gospodara, napoji gospodara, uzme abdes gospodar, oni su, znači, došli, braćo, da ovaj hadis je došao da štiti teuhid od bilo čega, taman indirektno udaralo na njegovu potpunost. Ili se iz njega moglo nešto razumjeti, shvatiti, došao je, znači, šarija da to znači sankcioniše. Iako, znači, ove se stvari jezički mogu upotrijebiti.
da se kaže gospodar za vladara tvoga, čovjek od nekoga sluga, pa da mu se kaže da je on njegov gospodar, u tome nema sjezičkog aspekta, nikakve smetnje. Ali da se to ne bi pogrešno razumjelo, znači došle su zabrane od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer ako čovjek kaže moj gospodar, misleći na svoga vlasnika, kao da je na takav način u izrazu učinio šta? Širk. Kao da je na takav način u izrazu, pa znači šerijat, i to znači sankcionisanje, to je preventivno pravno sankcionisanje, znači onoga što bi moglo, tako, to je sedozeraje. To je poznato, znači u sulfiku, kao pravilo, jel tako, odnosno ovaj metoda da se spriječavaju putevi koji vode do čega? Do zabranjenog, bez obzira bio širk ili bilo nešto drugo. Ona tako rebuzina, nemojte se približavati nemoralu. Nije samo širk, bilo šta drugo. Šta god da te znači ovaj vodi ka grijehu, ti si dužan da šta? Znači da to presiječeš, jer u kasnijoj fazi bolje spriječiti nego liječiti. Jer u kasnijoj fazi kada čovjek uđe u belaj i šeitan mu to uljepša, onda se teško iz toga može izbući. Onda se teško iz toga može, pa je čovjeku, a svako braćo zna svoju slabost i treba, znači ponekad ima stvar koja je halal, da ostaviš halal bojeći se harama ne smeta. To je lijepo i pohvalno. To ne znači da čovjek treba sve halale ostaviti, nismo to kazali. Ali ima jedan halal preko koga lahko može ti on biti most do harama. Ostavi ga. Ostavi ga živ bio i nemoj se, znači ovaj, ili koliko je ljudi, braćo, počelo raditi, ne znam, ušlo u biznise, ušlo u ovo, pa pozajmio od ovoga, uzme od ovoga, pozajmice u redu. Ali su te pozajmice njega ovaj, uljepšale mu njegov biznis rad, pa je ušao i digao nakon toga kamatni kredit. Izazvao Allahovu srdžbu protiv sebe pod izgovorom da želi, eto, da pomogne muslimanima, da želi da on otvori fabriku, kako svi mogu biti jaki, mi ne možemo, pa odem u objavima Allahu rat da bi pomogao muslimanima. Živi bio muslimanima, ne treba rat, ne treba pomoć koja je, znači, rezultat objave rata Allahom za Allahom. Takva pomoć neće koristiti nikome, ni tebi, ni drugima. Pa čovjek, znači, da ostavi ponekad halal, da ne bi upao u haram, to je lijepo i pohvalno. Ovdje kada čovjek kaže, moj gospodar, je li on ciljao širk? Nije ciljao to, bez obzira. Da je ciljao, to je onda druga priča. Onda je to ona crna strana ogledala, je li tako? Ali ovdje, ako nije ciljao, nemoj koristiti. Jer može čovjek, znači, to pogrešno razumjeti, neko može pogrešno razumjeti, a može i sam, znači, kroz tu riječ moj gospodar, pa ponekad poistovjeti u svome srcu gospodara, a zaođer sa svojim, znači, vlasnikom, pa i taj izraz, znači, došao da bude, znači, ovdje, jeli, ovaj, isključen. I da bi se napravila, znači, razlika između stvoritelja i stvorenja, i da bi se tako, znači, sačuvao teuhid. Pa je poslanik, znači, sam je ovdje zabranio jednu stvar, ali nas nije ostavio bez rješenja. Nije nam dao, nije nas ostavio bez zamjena. Tako, čovjek ponekad, to ti je haram. Dobro, šta mi je dozvoljeno? Ne smiješ kazati tako mi babe. Dobro, šta mi je dozvoljeno da kažeš tako mi Allah? Jel' tako? Znači, pa jedno ti je zabranjeno, a imaš ono što ti je dozvoljeno. Pa je poslanik sa svemu kazao na zabranu, ali kazao ono što je dozvoljeno, pa neka kaže moj predvodnik, moj uglednik, moj gazda i slično tome, a neka ne govori, znači, moj gospodar, kao što je rekao da se ne kaže i moj rob i moja robkinja, nego neka kaže šta? Moj sluga, sluškinja, dječak. To je, znači, bilo je poznato kod nje u to vrijeme. Ovo se mislim odnosno, znači, na robove, na sluge i slično tome, znači, pa da se ne bilo da je rob, jer smo mi svi robovi Allahovi. In kullu men fi semavati wal ardi illa ati arrahmani abda lekad ahsahum wa addehum adda wa kulluhum atihi jevmel qijameti fardam. Svi ćemo u sudnjem danu doći kao robovi gospodaru te barakta. I oni koji su bili pokorni, oni koji su bili šta? Ne, svi ćemo doći kao robovi. Tad više neće biti oholnika. Na sudnjem danu, znači, kad ljudi dođu kao robovi, ovaj, neće, pa smo svi robovi, stvoritelj te barakta, pa čovjek, znači, treba izbjegavati, jeli, upotrebljavanje, znači, ovih dvosmislenih izraza kada su u pitanju ljudi. I jedan od osnovnih ciljeva poslanika, sa osnovnim, jeste bio, znači, da jeli da sačuva, znači, teuhid i da ne dozvoli, znači, da na bilo koji način biva, znači, natrunut teuhid muslimana, vjerovanja, jer je to prva stvar kojom je zadužen poslanik sallallahu alejhi ve selleme i osnovna stvar u vjeri je vjerovanje, u stvari da čovjek ima ispravno vjerovanje. Jer nakon ispravnog vjerovanja, oni propisi što dolaze, oni su samo, znači,
ovaj, jedna kula koja se gradi na ispravnim temeljima, bez kojih ne vrijedi ili ništa drugo, pa je čovjeku bitno, znači da ovome pogledu vodi račun. Jer poslanik sa osam braću nije ostavio ništa što nas približava našem gospodaru njegove milosti, a da nam to nije dozvolio. A nije ostavio ništa što nas udaljava od njega, a da nam to nije zabranio. Ovdje imamo mesele samo i u prvom i u drugom poglavlju. U prvom poglavlju imamo pet mesela, znači pet mesela. Šta su mesele? Oni? Pitanje. Zaključci, bravo. Zaključci iz onoga, autor je spomenuo hadis Ebu Hurere i on sad navodi šta se razumije iz tog hadisa. Jer ovo što mi govorimo, to nije autor govorio, jeli, Muhammed ibn Abdul Wahhab. Nego, on je samo ima zaključke. Prvi zaključak je da je zabranjeno da čovjek ima istisna da kaže inša Allah u dovi. Jel u redu? U dovi ne treba govoriti inša da kaže Allah oprosti mi ako hoćeš. Kao što je pogrešan neko kaže nekome, kaže da ti Allah da svako dobro inša Allah. Bez inša Allah. U dovama nema inša Allah. U dovi kažeš da ti Allah da svako dobro. Jel u redu? Allah ti olakšao put inša Allah. Ne, bez inša Allah. Reci Allah ti olakšao put. Jer naredba od manje ka većem je dova. Pa ti kažeš Allahu dragi uputi me. Jel to naredba Allahu? U formi je naredbe, ali je u kontekstu čega? Dove. Tako da nema, znači kod dove nema inša Allah. Jel ovdje došlo šta? Ne možeš govoriti oprosti mi inša Allah. Pa ako kažeš sebi, ne smiješ sebi reći inša Allah, ne možeš govoriti šta ni drugom. Ne možeš kažeti da ti Allah oprosti inša Allah. Ne, da ti Allah oprosti, to je to. I ovo je, naravno, ovo je velika greška koju čini mnogo ljudi. Kad čini, dobro, može čovjek, jel, iz navike nekad preleti s dobrom namjerom, ali je preče, znači da riječ inša Allah se ne upotrebljava gdje u. Riječ inša Allah se upotrebljava tamo gdje ti ne znaš da li je za tebe dobro. I ne znaš šta je i kako je. A jel može li biti za tebe loše da Allah oprosti? Može li biti za tebe loše da Allah uputi? Može li biti za tebe loše da Allah da svako dobro dunjaluku i na ahiretu? Ne može, da tako? Ne kažeš, Allahu dragi, podari mi to radno mjesto ili omogući mi da se zaposlim u toj firmi. Ako je to dobro za mene, jel to može biti loše po tebe? Može završiti tu, može tu biti, jel tako, tu završiš svoj život u toj firmi. A može biti dobro, ali oprost, uputa, džennet, nekakva korist koja je za čovjeka vidna, da kažeš Allahu dragi, daj mi dobro potomstvo, može li to biti loše po tebe? Ha? Može i ne može. Može loše, dobro, Allahu dragi, daj mi dobro potomstvo, može to biti loše po čovjeka? Ne može biti loše nikako po čovjeka dobro potomstvo. Dobro potomstvo, da te Allah popravi, ne znam, porodicu, tvoju suprugu, tebe. To su čisti hajrovi. I u tome čovjeka dovi neće koristiti izraz šta? Inša Allah. Inša Allah se koristi izraz gdje ti ne znaš šta je za tebe. Druga mesela je zašto je to, znači, pojašnjenje zašto je tako kao što došlo u hadisu, da Allaha niko ne može prisiliti. Treće je da čovjek treba biti odlučan u dovi, odlučan da budeš čvrst. I braćo, da čovjek bude kada dovi, da bude mu srce prisutno. Ne doviš i gledaš tamo klip na YouTube i ti doviš i to je nema ništa. Ili doviš, a razmišljaš, ne znam kako je, ne znam, pukao ti auspuh auta i kad ćeš to rješavati, kako ćeš otići, gdje ćeš kupiti, šta ćeš raditi. Ili nema te dove. U te dove nema. Čovjekovo srce mora biti prisutno šta kada? Allah hoće tvoje srce, kad mu doviš, hoće da ga doviš svojim srcem. A to ti doviš, a ti tamo negdje po, ne znam, po igralištima grilaš i špilaš i nema toga ništa. Od te dove znači nema, tako uzvišeni Allah neće od nas dove. Dalje, da čovjek ispolji svoju potrebu, da kaže sve što treba. Traži od gospodara, zove sve što treba. Allah te iskušao, imaš 12 bolesti. Moj kazite, Allahu dragi, izliječi mi ove tri najveće, a ove druge ja ću trpiti. Allahu dragi, izleči me svega, svi bolesti i poživi me, daj mi što bolja djela i daj mi što veći iman i daj traži od gospodara za žel i nemoj u tom pogledu glumiti jel, nikakvog zahida. I peta stvar, pojašnjenje znači toga jel, što se razumijali iz ovoga hadisa zbog čega čovjek treba tako raditi. Ovdje imamo u drugom, imamo isto pet mesela. Prvo je da je zabranjeno kazati moj rob i moja robinja. Da čovjek ne treba kazati moj gospodar, nego da kaže i da ne treba kazati na hrani svoga gospodara, napoji svoga gospodara, uzmijem abdest, slično tome, nego da ima zamjena, to je treća mesela, da kaže moj dječak i moja djevojčica i momčić i slično tome, i da treba kazati moj uglednik ili predvodnik ili staratelj, a da ne govori, znači, gospodar. I
da iz hadisa se razumije da je ovo došlo da se sačuva teuhid i čistota teuhida, znači da ne bude ničim natrunjen teuhid musliman. Da bude, znači, njegovo vjerovanje čisto, bez ikakvih primjesa. Allahu Teala, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahabihi wa sallam. Ako ima pitanja, budu. Uzvišeni Allah kaže, znači u Kur'anu, u ajetu kaže, inna iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahran, fi kitabi Allahi jome halaka samavati u lart, minha arbatun hurum, fe la tazlimu fihinna enfusekum. Četiri su od njih sveta i nemojte u njima sebi nepravdu činiti. Sveti su mjesec koji, i zadnja, Dhul Qa'ada, Dhul Hijja, Muharram. I ovaj što je odvojen, Ređepu Mudare, kako došlo od iskod Buharije, koji je između Džumade i Šabana. To je Ređepu. Nemojte u njima, sveti mjeseci, znači nemojte u njima, jer i griješenje, braće, u svetim mjesecima je teže i opasnije od ostalih mjeseci. Zbog svetosti, znači zbog mjesta koji ima taj mjesec. Pa čovjek ponekad zbog mjesta u kome se nalazi, griješenje kod tog mjesta, zbog veličine tog mjesta je veće od nekakvog običnog mjesta. Tako? Čovjek ode negdje na mjesto gdje je, ne znam, odeš na Arefat i drogiraš se na Arefatu tamo, gdje u onaj UVC tamo i fiksa se. Nije isto kao doći otići negdje, jel tako, na Urfu vamo preko mosta i pod most dole otići. Je li isto to? Ne može biti isto. Zato što je ovdje ona, jel tako, osnova, jel tako, neredi, fesad i nepokornost Allahu. A dole je osnova da su ljudi taj dan došli, Allah se spustio na dunjalučko nebo, gleda svoje robove, ti da budeš tu pokoran, došao si na mjesto da mu budeš. Pa i vi znači tako i mjeseci, ta sezona Ramazana, kad je sezona ibadeta, mjesec Kur'ana, kada su šeitani povezani, sve ti u Ramazanu. Šeitan jedan svezan, a on se odvezao. On nije vezan. On je došao i znači, tako i ovo, znači, sve ti mjeseci imaju posebno, znači, mjesto, pa treba čovjek, znači, u tim mjesecima da, znači, da ne griješi Allahu azzawajal i, znači, da izbjegne, znači, ovaj, bilo šta. I onda što je došlo do zabrane, ili druge zabrane koje su odnosile u tim mjesecima, jesu. Ima li robova? Pa, otprilike, muslimani su danas kao cjelina, onako, manji robovi. A u tom smislu kome ti pitaš, gotovo da nema. To, ako ima, to su rijetki. Meni je pričao doktor Basim Faisal al-Jawaber. On je predavao u Saudiji oko 20 godina. On je učenik šeha Albanije. I kaže, bio sam u Saudiji jedne prilike, kaže, je u restoranu. I kaže, neko mi je rekao, kaže, ovo, kaže, ovo što je ušao, čovjek je rob. I kaže, ja ga pozivim, dođi, kaže, vam, dođi. Kaže, došao, sjedni. Jesi ti rob? Kaže, jesi. Ti rob, kaže, kao što je, ja rob, kaže, moj me gazda, jel tako, ovaj, on me posjeduje, jel tako, rob, on nema ni metka svoga, nema ništa, nema vila, velajeta nad sobom samim, nema ništa, znači, pa kaže, ovaj, pa što se ne otkupiš, što ne zaradiš, pa se, kaže, što se otkupiš, kaže, moj me, kaže, gazda oženio, dao mi stan, imam, kaže, nešto radim, onako, oko kuće, sitno, kaže, živim ko grof, što ću ja tražiti, kada budem slobodan, meni kada ta sloboda ne treba, ja sam, kaže, tako, živim lijepo i, to je jedan čovjek za koga sam ja čuo da ne kazao da ima rob. E sad to ako ima negdje, to su, uglavnom je to nekakva rijetkost. A kako on njega gazda oženio i ima djecu, primjer? Djecu su to slobodne? Pa gazda je, ne, sve što znači, sve što ima rob i sve što nakon toga ima, znači to je gazdino vlasništvo. Jer rob sve što ima i sve što nakon toga on uradi, ostaje znači vlasništvo gazde. Jeste se. Ništa on nema ništa pravo, znači rob nema, znači, ništa svoje. Sve što ima, ide gaziti. Sve što dolazi. Molim? Pa hajde, reci. E, kad to bude i kad to sve mi uradimo i kad to treba ne dijeliti, onda ćemo mi o tome, ovaj... Jer da ne bi mi sjekli ražanj, a zecu gori, da mi prvo zeca uhvatimo. Evo, u redu. To ti samo napravi problem, nešto moći mirno spavati, bolje ti je da mirno spavaš, da očekaš sabaha i klanjaš sabah mirno. Dobro. Pa dobro, to je pitanje, znači, da li učenje Kur'ana, da li dolazi do mrtvoga? Da li nagrada sevapi učenja Kur'ana dolazi do mrtvoga? To je pitanje, znači, o koga su lema razišli. Znate kako on je rekao, kaže, babo odgovarao i ostavio sina nakon sebe da fetve izdaje. Kaže, pa kada je babo, kako će, kada ljudi pitaju, pa kaže, reci, nemaju dva mišljenja. Pa što, kaže, reci, imaju dva mišljenja. Došli ljudi, šta god dva mišljenja, kaže, pa jedan upita, kaže, e fillahi šekun, kaže, ima li u Allaha sumnje?
kaže imaju dva mišljenja. Tako ima dva mišljenja. Dva mišljenja imaju, znači jedan dio uleme kaže da ne dolaze. I to je stav imama Šafije. Radi ajeta u kome uzvišeni Allah kaže, ajetu suru Neđm, mislim da je 39. kaže wa an laysa lin insani illa ma sa'a wa an sa'ahu sawfa yura. I kaže čovjeku pripada samo ono što je uradio. Kaže ono što je on uradio nije Kur'an. Kur'an on nije, to nije ono što je on uradio. Većina uleme, Ebu Hanife i Malik i Ahmed, kažu da mu dolaze sevapi. Da mu dolaze sevapi ako se uči Kur'an mrtvom. Znači, ti dođeš kuće, otvoriš suru En-Nazijat i kažeš, ja ću to sad proučiti, moje ne. I proučiš sa nijetom da njoj pokloniš sevape, kod većine uleme njoj sevapi dolaze. I kažu, to je poslanik, je sam rekao u hadisu, i čovjek koji ostavi odgojeno dijete pa mu dovi. A Kur'an je najbolja dova. Tako da je, znači, oko to postoji razilaženje. Nije daleko i nije ovaj nemoguće da se vapi ne dođu mrtvom od toga. A sada klasika to sve ulazi u isti propis. Učenje znači mrtvog. Ali je problem što je to došlo, što se je ta praksa koja bi bila u osnovi dozvoljena uvela u dženaze. Uvela učenje na kaburovima, što je zabranjeno. To je hanefijska ulema posebno zabranila. Znači, po hanefijskom mezebu je strogo zabranjeno učiti Kur'an na kaburu. Za pare učiti Kur'an. Znači, za pare učenje posebno. Znači, da se plaća. Oprosti, ja sam otišao da se plaća, nisam rekao za kabur, nego za plaćanje. Znači, po hanefijskom mezebu oni su najstrožiji kad je u pitanju plaćanja i ibadeta. Najteži su tu. Nikakve, znači, tu slobode nema. Ne može ništa za pare. Pa je to došlo, znači, uzelo se to da bude i trgovine, da s time to je poprilo, znači, drugi oblik. Ali učenje Kur'ana, kao učenje Kur'ana, da ja proučim Fatihu, da proučim bilo koju drugu suru, da treba li rečenata Fatihu, bilo što, tu je, znači, oko toga je ulema se razišla, da li ti se vapi dolaze. I ko bi proučio u svojoj kući Fatihu, ili El Bekare, ili suru Ali Imran, ili nešto drugo, svome mrtvom, ne može se kazati njega da je novotar. Je u redu? Znači, pa je razgled učenja Kur'ana na kaburu i učenja za pare, i jer se na kabru ne uči Kur'an, kako došlo od Isu Ebu Hurere kod muslima, da se ne uzimaju znači, kuće za kaburove, jer kaže šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Al-Bekare, znači da se na kaburu ne uči sura Al-Bekare, između toga da čovjek uči za pare i na kaburu, to je razlika. Pa kada se priča, treba, znači, ako pričamo o dozvoli, da li se može učiti Kur'an za mejita i da li se vapi dolaze, kažemo, nema se razilazi. A ako pričamo o učenju Kur'ana na kaburu i učenju Kur'ana za pare i sve o tome, e onda je to druga priča. Pa znači, pitanje se može posmatrati sa različitih aspekta. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.